13 gudača 13. decembarske večeri na staropazovačkoj sceni priredili su pravi muzički doživljaj. Pod dirigentskom palicom umetničkog rukovodioca i osnivača Srđana Sretenovića, vrhunski muzičari na gudačkim instrumentima odsvirali su kompozicije Vivaldija i Botesinija, a koncert završili Elgarovom serenadom za gudače. Specijalno za ovu priliku smo pripremili Vivaldijevu simfoniju i također Elgarovu serenadu. Tako da ne mogu da kažem da smo puno puta ponavljali, da kažem, programe na koncertima. Uglavnom smo radili uvijek nov program. Sretenović je podsjetio da su počeli 2016. kao kvartet, a od pre dve godine broj je 13 članova, što stoji i u nazivu, jer su mnoge kompozicije naših autora napisane upravo za ovakav sastav orkestra, a i dalje se pišu. Kroz tu literaturu koju sam ja tokom svoje karijere prolazio u raznim ansamblima, uvijek se provlačilo to 13 gudača. I negde sam želeo da eto taj naziv posvetim jednostavno tome što postoji zaista puno kompozicija koje su napisane za 13 gudača. Kao solisti predstavili su se violinista Marko Josifovski i kontrabasista Ljubinko Lazić, koji je svirao koncert u H-molu, najpoznatiji koncert Giovannija Botesinija i sa Josifovskim koncert Grand Duo. Za Lazića ima ovaj nastup poseban značaj, jer predstavlja deo doktorsko-umetničkog projekta s kojim nastupa u nedelju 17. decembra u Beogradskoj filharmoniji. Intenzivno sam se bavio uopšte muzikom Giovannija Botesinija, pošto mu je bila i 200-godišnjica rođenja. Njegova muzika je nabijena emocijama, ima puno šoua u svoj toj muzici, puno romantike, on je najveći kontrabasista 19. veka, ne samo kontrabasista, već i kompozitor, kao što se čuje, i dirigent. Koncert 13 gudača bio je od strane organizatora Centra za kulturu i Ljubinka Lazića najlepši novogodišnji poklon za ljubitelje klasične muzike u Staroj Pazovi.